Nakon uvođenja američkih sankcija lideru PDA Mirsadu Kukiću sve su glasnije prozivke na račun tuzlanskog SDP-a koji na kantonalnom nivou koalira sa strankom sankcionisanog Kukića. O ovo i drugim aktualnim temama iz tuzlanskog kantona razgovaramo u nastavku emisije. Naš gost je Dževad Hadžić, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Tuzla i poslanik u Skupštini tuzlanskog kantona. Gospodine Hadžić, dobar dan i hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Recite nam, gospodine Hadžić, kakva je situacija u vlasti među koalicionim partnerima sada u tuzlanskom kantonu? Hoće li stranački organi SDP-a Bosne i Hercegovine uopšte raspravljati o nastavku koaliranja sa PDA nakon što su gospodinu Kukiću izrečene sankcije? Pa evo, dozvolite prije svega da kažem da što se tiče vlade tuzlanskog kantona i stranaka koje čine parlamentarnu većinu, da smo mi u svakodnevnoj komunikaciji od trenutka kad su uvedene sankcije gospodinu Kukiću i da sve stranke koje čine većinu, koje participiraju vladu, daju punu podršku vladi onome što vlada radi. Što se tiče sankcija, želim također vrlo jasno da kažem stav SDP-a. Mi u potpunosti podržavamo sankcije američke administracije uvedene, znači, zbog kršenja Dejtonskog mirovnog sporazuma i ustava, kao i ove sankcije koje su uvedene zbog korupcije. Mi smatramo da je država iznad svakog pojedinca i svake političke stranke i u tom kontekstu smo i razumjeli poruke najvećih i najvažnijeg prijatelja Bosne i Hercegovine, Sjedinjenih Američkih Država. U tom kontekstu ćemo se i ponašati. Ne znam da li je već objavljeno na medijama, ali mi smo evo i danas imali jedan sastanak u prostorijama SDP-a BiH, koji je sastanak na kojem su bili predsjednici stranaka na državnom nivou koji čine parlamentarnu većinu, plus NIP i NES, znači predsjednik Naroda i Pravde i NES-a. I na tom sastanku smo između ostalog razgovarali o novonastaloj situaciji. Zaključak svih političkih subjekata koji participiraju u vlasti jeste da moramo nastaviti da radimo i da sankcije koje su uvedene za korupciju su individualne sankcije koje su uvedene lideru PDA, ne političkom subjektu, i u tom kontekstu smo dogovorili, da ne kažem tražili, usaglasili da predsjednik Pokreta demokratske akcije će na sjednici, čini mi se 23. kada ima sjednicu glavnog odbora, kada završi implementaciju, odnosno završi taj izborni proces unutar svog političkog subjekta, podnijeti ostavku na mjesto predsjednika stranke. Dakle, što se tiče vlade Tuzlanskog kantona, većine, sve ostaje da funkcioniše. Tako je, sve ostaje da ostaje kao što je do sada, stabilno, znači bez ikakvih problema. Iz kluba zastupnika DF-a u Skupštini Tuzlanskog kantona pozvali su čak vladu Tuzlanskog kantona da podnese ostavku i da SDP BiH mora prekinuti saradnju s Kukićem. Šta kažete na to? Pa vidite, ja želim prije svega još nekoliko stvari da kažem kad je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona. Mi smo, znači parlamentarna većina i vlada je u ovih godinu dana, čini mi se da je evo baš ovih dana je godinu dana od kako djeluje, ima izuzetno dobru saradnju sa američkom ambasadom u Bosni i Hercegovini i na tragu te saradnje mi smo realizovali određene projekte kad je u pitanju borba protiv korupcije, projekte koje čini mi se da ni jedan drugi kanton nije uradio u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tu prije svega mislim na zakon o porijeklu i oduzimanju nelegalno stečenih imenovanih i izabranih zvaničnika, kao i Ured za borbu protiv korupcije. U tom kontekstu dobili smo podršku ne samo američke nego i druge ambasade i očekujemo u narednom periodu da budu i određene posjete koje su najavljene od nekih drugih ambasada iz Bosne i Hercegovine i podrška na tragu ovih zakona i ovih aktivnosti koje radimo. Što se tiče onog što su iz DF-a ili SDA, čini mi se... Jedni i drugi, bilo je tu više... Znači, ja još jednom ponavljam da smo mi vrlo jasno razumjeli poruku koja je došla od strane američke administracije, da smo na tragu toga i poduzeli određene aktivnosti, ali da pogotovo kad se radi u Bosni i Hercegovini ne možemo ništa kolektivizirati i u ovom slučaju pogotovo kad se radi o sankcionisanju za korupciju, korupcija individualni čin, znači to ne može biti predmet nijedne političke stranke. U tom kontekstu smo između ostalo danas ovo dogovorili. Međutim, ja te nastupe i PDA i SDA prije svega razumijem kao jedno politikanstvo koje ima za cilj da naruši dobar rad vlade Tuzlanskog kantona, možda između ostalog i da se zaustave... Mislite DF-a i SDA? Da, DF-a i SDA. Znači, možda između ostalog i da se zaustavi rad vlade Tuzlanskog kantona zbog ovog Ureda za borbu protiv korupcije, zbog ovog zakona i tako dalje. Jer mi smo između ostalog i odgovorili tim političkim subjektima da na Tuzlanskom kantonu postoje različite parlamentarne većine u različitim gradskim i općinskim vijećima. U Lukavcu, recimo,
DF koalira sa PDA, u Kalesi SDA koalira sa PDA i ne mislim da je to ikakav problem. Znači, to su opštinske organizacije tih političkih stranaka koje su našle zajedničke programske ciljeve i rade na tome. Tako i ovdje na kantonalnom nivou. Kad smo već kod koalicija, podsjetimo se i vremena prije samog formiranja ove aktuelne vlasti. Glavni odbor SDP-a BiH tada odlučio da neće u koaliciju sa SDA, a kantonalni odbor u Tuzli da neće koalirati sa PDA. Ušli ste ipak u koaliciju sa PDA, suprotno početnim stranačkim načelima. Šta se, gospodine Hadžiću, tu promijenilo? Ja mislim da to je bilo prije, znači ja nisam baš prava osoba za to pitanje kada je u pitanju PDA, zato što sam ja bio... Poslije ste... Da, ali prihvatamo evo da razgovaramo na tu temu i mislim da je ok. Znači mislim da vrijeme formiranja tih većina, odnosno onog što se dešavalo u SDP-u, tada nije do kraja razjašnjeno. Evo, ne znam koliko je to poznato... Mi smo na glavnom odboru tada, kad se donosila odluka oko formiranja vlasti na nivou glavnog odbora, odnosno na nivou federacije i kantona, između ostalog imali ponudu od strane rukovodstva SDP-a da na Tuzlanskom kantonu formira vlast sa bilo kojom političkom strankom, ali su tadašnje rukovodstvo to odbilo želeći da to bude jedinstven stav kad je u pitanju federacija. Tako da smo imali tu odluku koju je donio glavni odbor da se ne koalira sa SDA. Poslije toga je na jednoj sumnjivoj sjednici kantonalnog odbora na kojoj nije postao ni kvorum i nije donešena u skladu sa našim programskim aktima donešena ova odluka da se ne koalira sa PDA. Mi smo poslije završetka općinskih izbora na organima stranke kada su znači došlo do uvođenja povjereništva i novog izbora, novih unutarstranačkih izbora, novog rukovodstva, zaključili da imamo dvije krajnosti u tom vremenu u kojem smo tada djelovali. Jedna je da nas i opozicione stranke i naše članstvo proziva da ne želimo biti dio vlasti i druga stvar je da nas prozive da li smo vlasti sa ovim ili sa onim. Znači nebitno da li sa SDA i PDA. Procjena tadašnjeg rukovodstva kantonalnog odbora SDP-a da je manja šteta, odnosno da je odgovornije politički da uđemo u vlast i da na bazi programa zajedno sa drugim strankama koje su ušle u tu parlamentarnu većinu radimo na realizaciju onog što smo obećali građanima. O rezultati koje trenutno ima vlada i ono što imamo kao odjek u javnosti nam daju za pravo, odnosno potvrđuju da smo tada doneli dobru odluku. A sada, da li su moguće određene promjene, da li je recimo moguće da u vladu Tuzlanskog kantona na neki način uđe i SDA? Bilo je tu raznih informacija, čak su objavljene i slike vas na nekom sastanku sa predsjednikom kantonalnog odbora stranke Demokratske akcije u Tuzli, gospodinom Skopljakom, pa nakon toga i neke informacije da je on pričao sa predstavnicima PDA. Nema. Znači, još jednom ponavljam i sa ovog sastanka i sa onog što imamo na kantonalnom nivou gotovo svakodnevno sastanke sa predsjednicima kantonalnih odbora, znači nema nikakvih promjena kada je u pitanju parlamentarna većina na Tuzlanskom kantonu i kada je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona. Sve političke stranke koje čine većinu daju punu podršku radu vlade, premijeru Hodžiću i onome što vlada radi. Ono što se donekle zamjera aktualnoj vlasti u Tuzlanskom kantonu, posebno SDP-u u Bosni i Hercegovini, jeste što je na funkciju ministra zdravstva izabran gospodin Božo Jurić. Opozicionari tu tvrde da je zapravo Jurić kadar HDZ-a Bosne i Hercegovine. Šta je tu, gospodine Hadžić, problematično? Predložila ga je PDA, kako? Tako je. Znači, ono što mi smo u vrijeme formiranja te vlasti, znači, vodili razgovore želeći da otklonimo između ostalog i te nedoumice, pa i između ostalog i nedoumice vezano za druge kadrove koje su stranke nudile, tako da je tada postao jedan, da tako kažem, konsenzus, jedan dogovor da i možemo razgovarati o bilo kojim kadrovima, bilo koje političke stranke. Pa između ostalog i o gospodinu Juriću koji je tada vrlo jasno nam predočeno da nije član HDZ-a, da je član PDA i da je prijedlog PDA na mjestu ministra koji je bila pozicija PDA unutar, odnosno međustranačkog razgovora kada je bilo formiranje vlade. U prošloj godini aktualna vlast u Tuzlanskom kantonu bavila se dosta kadroviranjem i nelegalnim smjenama donekle. Mnoge su tu i tužbe podnijete. Uskoro se očekuje i očitovanje Ustavnog suda, možda već i krajem januara prema nekim informacijama, nakon čega se nastavljaju određena ročišta. Brinete li se vi kao zastupnik, ali evo i vaše kolege u Skupštini, svih troškova sudskih sporova koji slijede, a koje će na kraju snositi građani Tuzlanskog kantona? Pa prije svega mislim da ne stoji ta riječ nelegalni smjena, znači bilo je određenih implementacija izbornih rezultata, ali ako hoćete evo da krenemo od ovog kad je u pitanju sudski troškovi. Mi ovih dana,
smo u nekoliko firmi i preduzeća dobijamo prvostepene presude za smjene koje je uradila prethodna većina kad je dolazila na vlast i dobijamo odštete koje su reda veličine nekih 50-60 hiljada. U slučaju konvertibilnih maraka. Znači, ne znam na šta konkretno mislite kad govorite nelegalne smjene, ali ono što... Ne mislim ja, nego su bile, kažem, ocjene. Okej, okay, pa dobro, političke razlik, ocjene su uvijek diskutabilne ocjene, ali evo... Sud je tu koji će odlučivati. Tako je, tako je. Ono što evo želim tom prilikom da kažem, znači mi smo u svaku tu instituciju u kojima je došlo do određenih promjena u rukovodećim pozicijama, znači poslije tih promjena su ulazile budžetske inspekcije koje su snimale trenutno stanje i na bazi tih budžetskih nalaza mi danas imamo određene izjave koje su išle prema tužilaštvu, znači izvještaje koji su išle prema tužilaštvu za određene nezakonite radnje koje su rađene u tim preduzećima i to je bio osnov za te smjene. U javnosti se puno toga pojavljivalo, ne znam, od raznoraznih predsjednika upravne odbore ili direktora koji su prozivali za te smjene, govorili da je to nezakonito, nelegalno. Međutim, kad smo ušli u ta preduzeća, recimo vidjeli smo da u jednoj instituciji kulture u vrijeme pandemije i u vrijeme, znači u januaru prošle godine i u vrijeme kada je postojao moratorij na zapošljavanje, da je ta institucija kulture bez jednog jedinog događaja u cijeloj godini, jer je bila pandemija, primila 5 radnika za stalno u onom vremenu kada je to bilo zabranjeno odlukom skupštine. Naravno da su ti radnici bili radnici iz tadašnje parlamentarne većine. U drugim nekim drugim institucijama u kojima je također se u javnosti spominje da su bile nelegalne smjene, znači imali smo situaciju da su isplaćivane plate koje su basnoslovne, puno, znači 90 reda veličine, 90 hiljada maraka, a mi imamo propis još iz vremena nekih prethodnih vlada koji vrlo, vrlo jasno propisuje da menadžmenti od institucija ne mogu imati veću platu nego što je to plata ministara, odnosno premijera vlade Tuzlanskog kantona. Određene druge nezakonitosti kad su u pitanju isplaćivanje plata na osnovu složenosti poslova, javne nabavke itd. Regija sjeveroistočne Bosne i Hercegovine je najmnogoljudnija sa najvećim punjenjem federalnih fondova, no zapostavljena je u putnoj infrastrukturi i sami ste dosta upozoravali na to. Tuzlanski kanton nema ni jednog kilometra autoputa. O tome je raspravljano i na jednoj od sjednici Skupština Tuzlanskog kantona. Upozoravana je i sama vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Ima li naznaka da će se ova situacija promijeniti? Tu je negdje stavljen akcenat na izgradnju autoputa Tuzla-Brčko-Raše. Tako je, znači mi u šali znamo reći da više postoji treće trake na putu Bugojno-Kupres nego na dijelu od Tuzle do Sarajeva. I ono što je najveći problem regije sjeveroistočne Bosne ili ako ćete Tuzlanskog kantona jeste ta putna blokada i prema Sarajevu kao glavnom gradu Bosne i Hercegovine i ova blokada prema izlazu na evropsko ili neka druga tržišta, ovaj dio prema Brčkom i Orašku. Na jednoj od sjednica Skupštine mi smo između ostalog inicirali i da se raspravlja o toj tački tražeći da od Vlade Federacije da pod hitnog prijene sa realizacijom projekta izgradnje brze ceste ili projekta autoputa Tuzla-Brčko-Oraše i to iz Tuzle po ovom modelu kako to se naziva žutog fidika, gdje bismo istovremeno projektovali i ušli u fazu izgradnje iz jednostavnog razloga što evo do sada nismo imali ni jedan jedini kilometar autoputa na području Tuzlanskog kantona. Moram to reći da je tada bila jednoglasna odluka Skupštine za jedan ovakav zaključak koji je upućen prema Vladi Federacije. Ovih dana kantonalna vlada zajedno sa Vladom Federacije razgovara i iznalazi načine kako da riješi ovaj problem, kao i za projekt izgradnje brze ceste od Tuzle prema Sarajevu. Ono što kantonalna vlada radi kada je u pitanju ta putna deblokada jeste da svake godine iz kantonalnog budžeta direkcije cesta izdajemo negdje 5 ili 6 milijuna maraka za modernizaciju i sanaciju kantonalnih puteva. Istovremeno, znači iz budžeta prošle godine smo izdvojili 2 milijuna koja smo preko kantonalne direkcije uložili za sanaciju lokalnih puteva i ove godine također negdje čini mi se 1,9 milijuna maraka. Delegat ste i u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Federacija još nema u svojem budžet za 2022. Kako to komentarišete? Evo, ponavlja se situacija iz prethodnih godina. Pa mi, znači, ja sam to govorio kad smo govorili o ovoj situaciji na području Tuzlanskog kantona vezano za uvođenje ovih sankcija prema gospodinu Kukiću. Znači, mi imamo apsurdnu situaciju da trenutno federacija, znači, ima vladu koja je, odnosno imamo situaciju da 4 godine nisu implementirani izborni rezultati na svakoj sjednici Doma naroda u kojem ja dijelim, imamo situaciju da, ne znam, radimo na ivici kvoruma 31-32 i da praktično tada poslanici te parlamentarne većine ili dolaze ili ne dolaze, pa između ostalog
me i ne čudi da na taj način funkcioniše vlada federacije. Mislim da za stabilnost federacije, za stabilnost studentskog kantona je jako važno da imamo budžet. Federaciju očekujem da će se i stranke koje daju podršku vladi gospodina Novalića ozbiljiti, da ćemo vrlo brzo imati budžet federacije. Još kratko, prije nego što dođe u Dom naroda, u predstavnički dom će predlog izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda. Čemu se nada Tuzlanski kanton tu? Pa mi smo, između ostalog, možda i bili najglasniji kada je u pitanju izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda. Naš stav svih političkih stranaka koje participiraju na Tuzlanskom kantonu je vrlo jasan. Mi smatramo da je dosadašnji zakon o pripadnosti javnih prihoda, a isto je zakon o inostranom dugu i zaduženju išao na štetu Tuzlanskog kantona. Neke procjene koje su rađene od strane Ekonomskog fakulteta u Tuzli je da je šteta koju trpio Tuzlanski kanton na godišnjem nivou negdje reda veličine oko 40 miliona maraka. Očekujemo, i tako smo se ponašali na sjednici Doma naroda, znači svi poslanici sa Tuzlanskog kantona su dali podršku onom prijedlogu koji se tad pojavio, želeći da na taj način ozbiljimo vladu federacije da napravi jedan novi pogled, odnosno jedno novo zakonsko rješenje koje će biti pravičnije, koje će ispraviti ovu nepravdu prema Tuzlanskom kantonu. Gospodine Hadžić, hvala puno što ste bili gost televizije. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala.